u narednih nekoliko minuta govorit ćemo o onom što je u proteklim mjesecima nam javljaju zviždači iz Pule. Stoga bi se najprije zahvalio zviždačima na odvažnosti i građanskoj hrabrosti da ukažu na devijantna ponašanja pojedinaca u gradskoj upravi Borisa Miletića, bivšoj gradskoj upravi, bivšeg gradonačelnika. Slučaj 1, komunalno poduzeće Kastrum Pula 97. Ukazi zviždača usmjereni su protiv bivšeg pročelnika ureda grada, koji ujedno bio i direktor trgovačkog društva Kastrum, Aleksandra Matića, te dva privatna trgovačka društva u osnovanu sumnju u počinjenje kaznenih djela zlouporaba povjerenja u gospodarskom poslovanju, krivotvorenja poslovne isprave, zlouporaba položaja i ovlasti i dogovora sa drugima za počinjenje kaznenih djela. Ono što zviždači ukazuju protiv bivšeg direktora je i avansno plaćanje računa za objavu plaćenih tekstova u Glasu Istre bez provedenog postupka jednostavne nabave i za lažno potpisivanje novinara. Citirat ću i njihov tekst. Dakle, za točku A nije proveden postupak javne nabave, a tekstovi tematskih priloga nisu pisani od strane novinara, već su pisani od strane trgovačkog društva Kastrum 97. Međutim, ukupno je isplaćeno Glasu Istre i fotoreporteru Glasa Istre 87.779 kuna i 52 lipe. Zviždači ukazuju na nečasne radnje bivšeg gradonačelnika grada Pule Borisa Miletića i njegovog pročelnika ureda Aleksandra Matića i zapravo su optuženi osnovanu sumnju u počinjenje kaznenih djela zlouporabe povjerenja u gospodarskom poslovanju, zlouporabe u postupku javne nabave, zlouporabu položaja i ovlasti i kazneno djelo nezakonitog pogodovanja drugim prilagođavanjem uvjeta javne nabave. Krenimo sada na ugovore sa povlaštenim kućama. Jednom smo nešto rekli, Glasu Istre, ugovor sa Čempersom, Regionalom Ekspresom, dakle radi se o dvojice poznatih pulskih pankera i anarhista kojima je gradska uprava Borisa Miletića izuzetno bila draga. U mandatu Borisa Miletića sveukupno isplaćeno tom portalu, vjerovali ili ne, 3.951.307 kuna i 35 lipa, i plaćali su apsolutno svi. Grad najviše, kako to i doliči bivšem gradonačelniku, ali i sva komunalna poduzeća koja su nota bene monopolisti na tržištu i nemaju apsolutno nikakvu konkurenciju. Nešto o PR agencijama. Manjgura. Ukupno u mandatu Borisa Miletića novih 4 miliona, da budem precizni, 3 milijona 968 tisuća 751 kuna i 87 lipa. Također, grad Pula prednjači kako to i priliči, a prate ga sva ostala komunalna poduzeća. No, ono što je dno dna, vidjet ćete na sljedećem slajdu, za što se zapravo koristila manjgura. Da bi kad dođe pitanje vas, kolega novinara, kako ne bi bubnuli nekakvu glupost, zvali su ekipu Zagreb i recite mi šta da odgovorimo. A zaokruženo je jedna od tema čime se manjgura bavila. Znakovit je ugovor sklopljen između manjgure i Kaštijuna. Radi se o iznosu od 218 tisuća kuna. Oko ovog ugovora još uvijek vlada prava misterija, jer u Kaštijunu novi direktor Fabio Giacometti zapravo nema s kime razgovarati. Znači, radi se o sklopljenom ugovoru provedenom u postupku javne nabave koji nije nikad konzumiran, a nije nikad ni raskinut. I zapravo ostaje prava misterija o čemu se radilo, a zapravo iz ugovora se uopće ne da iščistiti
za šta je uopće sklopljen taj ugovor, ali zna se da se radi o 218.000 kuna. A da vidite za šta služi ova PR agencija, možda će vam ovo najbolje pokazati, ova dva slajda. Dakle, kad tržnica napravi priopćenje o radnom vremenu, oni su nesposobni poslati mail na vaše adrese, nego pošalju PR agenciji koja onda to čini u njihovo ime i za to naplate svoju uslugu. Sve u svemu, kroz ova nekoliko primjeraka izvučeno iz gradske uprave i komunalnih poduzeća 11 milijuna kuna. 11 milijuna kuna bačenih u vjetar,